Budućnost navodnjavanja čine smart kontroleri koji korisniku nude fleksibilnost i nove karakteristike. Hunter sada nudi HC Wireless kontroler sa softverom koji omogućuje pristup sistemu navodnjavanja sa bilo kog mesta. Kontroler može da radi zasebno ili da bude povezan pomoću softvera. Na raspolaganju su modeli sa 6 i 12 zona. HC bežični kontroler ima kapacitet korišćenja 36 zona navodnjavanja i korišćenjem 2 modula za produženje od po 12 zona. Kontroler može biti povezan sa senzorom za kišu ili meračem protoka koji će meriti potrošnju vode i detektovati oštećen cevovod ili prskač. Ovaj uređaj koristi touchscreen display i ima mogućnost planiranja zalivanja na osnovu informacija vremenske prognoze, pri čemu se postiže ušteda u potrošnji vode. On prilagođava plan zalivanja prema predviđenoj temperaturi, količini padavina, jačini vetra i količini vlažnosti, kako bi se obezbedila maksimalna ušteda vode. HC bežični kontroler je namenjen profesionalnim izvođačima. Kada je uređaj priključen na internet mrežu, korisnik može imati pristup svom sistemu navodnjavanja preko softvera koristeći pri tom smart uređaj ili desktop računar. Montirani bežični kontroler omogućava daljinsko nadgledanje, pristup i podešavanje parametra vašeg zalivnog sistema. Nakon prvog prijavljivanja preko komandne table je omogućen brz pristup statusu, greškama i promenama na vašem kontroleru. Sa meračem protoka kontroler će davati korisniku upozorenje kada je cevovod oštećen. HC kontroler sa 12 zona konstantno kontroliše električni napon koji prolazi kroz solenoid elektromagnetnog ventila. Ukoliko je napon previše visok ili nizak, kontroler će vas obavestiti koji ventil ne funkcioniše pravilno. Sa ponosom predstavljamo HydroWise software i HC kontroler i radujemo se što radimo na unapređivanju tehnologije navodnjavanja.